Samo u toku poslednjih godinu dana broj nezaposlenih se u Šapcu smanjio za 1030 lica. Ovo je direktna posledica povećanja broja privrednih društava, čiji broj se povećao za 80, i rasta broja preduzetnika, čiji broj se povećao za 400. Osim toga, otvoren je i počeo je sa radom trening centar, koji omogućava privrednicima da lakše dođu do kvalifikovanih radnika. Posebnu prednost u ovoj oblasti Šabac ostvaruje brigom o privrednicima, koju grad sprovodi kroz rad odeljenja za lokalni ekonomski razvoj, privrednog saveta, komisije za praćenje investicija i lokalnog partnerstva za zapošljavanje. Najnovije priznanje još jednom potvrđuje da je Šabac grad sa povoljnim poslovnim okruženjem i istovremeno stvara put ka još većem napretku. Financial Times jednom u dve godine raspisuje poziv za rangiranje gradova i regiona Evrope i gradovi koji smatraju da su u prethodnom periodu postigli dobre rezultate mogu da podnesu prijavu bez ikakvih troškova.